Fudbalski klub Mladosti Sport Kržane bio je domaćin revijalne utakmice kojom je zaokružena sezona na takozvanim malim terenima u Pirotskom okrugu. U predigri sastali su se dve prvoplasirane ekipe Kadetsko-pionirske lige, Senjak i Vladimir Durković, i u međusobnom duelu odlučile o prvaku. U regularnom toku meč je završen nerešeno 1-1, a Vladimir Durković je posle penala pobedio sa 4-2. Junak triumfa bio je golman Marko Tančić, koji je odbranio dva penala i postigao odlučujući gol sa bele tačke. Pehare i medalje finalistima podelio je predsednik Fudbalskog saveza grada Pirota Vladica Tošić. Nama puno znači i prisustvo medija, ali isto tako i ovoliki broj ljudi koji su danas došli da gledaju revijalnu utakmicu prvaka okružne i gradske fudbalske lige Pirot, na ponos svih nas koji radimo u Fudbalskom savezu, ali svih klubova koji su deo gradske, odnosno okružne fudbalske lige. Pirot je zaista grad i Pirotski okrug zajedno sa svim opštinama koji možemo da kažemo da smo ponosni na veliki broj fudbalera. Preko 1500 fudbalera je u pomet sistemu registrovano, stručna strukovna organizacija sudija, stručna strukovna organizacija trenera, mlađe selekcije. Imali smo prilike danas da prisustvujemo i revijalnoj utakmici prvaka u kadetskoj ligi Fudbalskog saveza Pirotskog okruga. Tošić uručio pehare i prvacima u seniorskoj konkurenciji. Fudbalski klub Gnjilan je ubedljivo osvojio titulu prvaka u okružnoj ligi, i to u godini kada obeležava veliki jubilej 90 godina postojanja kluba. Nažalost, opet će igrati okružnu ligu jer su odustali od takmičenja u zoni istok. Definitivno ne, znači bilo je nečekanje, ali sve onako kad bi se skupila celokupna situacija, doneli smo odluku da ipak ne možemo da ispratimo ovaj zonu istok. Jer finansijski, sami znamo kakva je situacija u svetu, kamoli pa ovdje kod nas, tako da definitivno smo odlučili da ne idemo u zonu. Klub koji je formiran 1932. godine. Tako je, slavili smo 90 godina kluba. 90 godina. Najvažnije je da klub živi i da se fudbal igra, da dolaze nove generacije majstora iz Gnjilana. Pa, tako je, znači sami da je Gnjilan jedan kolevka igrača, gro igrača su data Radničkom i jedinstvu, hvala Bogu da kažemo, odnosi su korektni, ne mogu da kažem. Kotrlja se, ali opet nisam zadovoljan odzivu kako situacija teče mladih, kako je išlo, da kažem, pre 15-20 godina, ali sve dok, da kažemo, ima zaljubljenika, nadamo se da će to i da traje. Mladosti Sportske Ržane se ekspresnom vraća u okružnu ligu, pošto su ubedljivo osvojili prvenstvo u gradskoj ligi Pirota. Završili smo gradsku ligu sa 14 pobjeda i 2 nerešena rezultata. Niko vjerojatno nije očekivao da ćemo se ekspresno vratiti u okrug, ali eto, uspeli smo. Da li ekipa ostaje na okupu, kakve su ambicije pred novo prvenstvo? Pa, naše ambicije su da budemo barem u prva tri. Pored ekipe koje je trenutno, imamo i neka pojačanja koje ćemo dovesti i nadamo se da ćemo biti barem u prve tri ekipe. Teren izgleda sjajno, imate idealne uslove, u toku je turnir, fudbal u Poljskoj Ržani živi. Tako, imamo znači idealne uslove, planiramo sad u toku pauze da odgradimo i neke redove tribina sa desne strane, da sredimo još neke stvari u svlačionicama. Pred više od 300 gledalaca u revijalnoj utakmici, Gnjilan je opravdao ulogu favorita i savladao Mladost sa 2-1. Gledali smo solidan fudbal, iako ekipe nisu bile kompletne. I jedni i drugi su pokazali da će u narednoj sezoni igrati zapaženu ulogu u prvenstvu okružne lige.